Šta se događalo minule hefte neposredno prije nego što će Vijeće Evrope ustati protiv ideje podjele Bosne i Hercegovine po etno-nacionalnim šavovima, a time i protiv ideje uspostave Filđanistana kao jedne paradržavne tvorevine za Bošnjake, bezbeli islamiste. Šta se događalo? Došao je u Bosnu i Hercegovinu premijer Hrvatske Plenković. Šta on ima radit po Bosni i Hercegovini? Isto što i Milanović. Mislit i smatra da tu ima nešto njihovo zagrebačko, ko što i Beograd smatra da ovdje ima nešto njihovo beogradsko, a nema ništa. Kod koga će doći premijer Plenković? Pa bez velikodonog Tegeltije što je ovdje premijer, pa da oni pričaju o međudržavnim stvarima. Šta ima premijer Plenković, premijer susjedne države, radit recimo kod Rejs Uleme Kavazovića? Isto ono što Rejs Ulema Kavazović ima radit kod njega kad mu je išao na noge u Zagreb. Pričali smo o tome prije jedno mjesec i pol dva, da je Rejs Ulema Kavazović otišao Plenkoviću u Zagreb. Kao da je on ajatolah koji sad sa drugim tam šefom države razgovara o poslovima međudržavne saradnje. I onda će ti ovom našem ajatolahu Kavazoviću premijer Plenković uzvratit posjetu sad kad je došao. Koliko to budalasto zvuči, ima da vidimo iz informacije koju je objavila Islamska zajednica. Kaže, Rejs Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović primio je danas, to je bilo 13.10. u sjedištu Rijaseta premijera Republike Hrvatske i tako dalje, kaže, i njegovu delegaciju koju su sačinjavali, pazi sad, o čemu to razgovara vjerski poglavar, prvi hođa kod nas. Primio je ministra financija Zdravka Marića, ministra privrede i održivog razvoja Tomislava Ćorića, ministra mora, prometa i infrastrukture Olega Butkovića, državnu tajnicu za evropska pitanja i tako dalje. Šta imaju svi oni radit kod Rejs Uleme i šta ima Rejs Ulema pričat sa ministrom mora? Da neće sad Islamska zajednica da možda otvori brodogradilište? Hoće li Islamska zajednica praviti jahte? Hoće li se baviti tim pomorskim turizmom? Kad su već napravili na Podvilježu onaj hotel, gdje imaju konobarice u svakoj birtiji, kad su već osnovali firmu za transport i terminal, što ne bi osnovali brodogradilište i pravili jahte? Ne, dragi moji. Oni su izvukli iz legalističkog konteksta, a njihovom voljom, i Bakira Izetbegovića i Rejsa Kavazovića, da oni nešto raspravljaju i pregovaraju u ime Bošnjaka. Rejs Ulema Kavazović može pregovarati samo oko vjere, ne može oko mora, ne može oko financija. Znači, može samo vjera i kapak. Može kultura vezana za vjeru i kapak. Bakir Izetbegović može samo oko stranke, ne može u ime Bošnjaka, ali činjenica da i Kavazović i Bakir Izetbegović pristaju na ovo što su ih izvukli iz legalističkog konteksta i Vučić i Milanović, odnosno Plenković, ukazuje da oni zapravo rade protiv onoga što jeste suština naše stabilnosti, a to je naslanjanje na zakon, ustav, legalizam, na one koji su i legalni i legitimni naši predstavnici. Dakle, apsolutna kritika Rejs Ulemi Kavazoviću, što je sebi dozvolio da razgovara s nekim s kim on nema šta pričati.